A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iz mog ugla. Radovi oko Kjabe, Bejtullaha, Allahove kuće su u punom jeku. I to je jedan od razloga što ću u današnjem segmentu malo više da govorim o hadžu, o kurbanu, Kurban Bajramu, Ibrahimu alaihissalamu, Hadžer radijallahu anhu i tako dalje. Idul Adha ili Kurban Bajram je vezan za jedan neponovljen događaj u historiji čovečanstva, a to je hadž. Jedan jedinstven grad, a to je Meka, i jednu odabranu familiju, a to je familija Ibrahima alejhiselama. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Imran kaže: reci, Allah govori istinu, zato slijedite vjeru Ibrahimovu, pravog vjernika, koji nije bio od onih koji Allahu druge smatraju ravnim. Kur'an, sura Al-Imran, 95. ajet. Nemoguće je razgovarati o Idul Adha ili Kurban Bajramu bez sjećanja na Ibrahima alejhiselama, koji je po Kur'anu model idealnog vjernika. A njegovo ponašanje i odnos prema Allahovim subhanahu wa ta'ala naredbama je neiscrpna inspiracija za sve njegove potomke. Ibrahim a.s. nikada nije oklijevao odgovoriti na poziv i zapovjed njegovog raba. Za Ibrahima a.s. ništa nije bilo previše dragocjeno i srcu mu milo da to ne bi žrtvovao Allahu azza wa jalla ako mu je to bilo naređeno. Sve što mu je Allah subhanahu wa ta'ala naredio, on je to i činio svjesno, dostojanstveno, plemenito i bez najmanjeg oklijevanja ili sumnje. Svima nam je poznat Ibrahimov alejhiselam nepokolebljiv odnos prema Allahovoj naredbi da žrtvuje svoga sina jedinca svome rabu. U suri Al-Bekare uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala se obraća Ibrahimu alaihissalamu pa kaže: budi poslušan. A on odgovara: ja jesam poslušan gospodaru svjetova. Sura Al-Bekare, 131. ajet. Naravno, Allah subhanahu wa ta'ala nije želio da Ibrahim alejhissalam žrtvuje svoga sina kao kurban, nego je želio da vidi da li je Ibrahim alejhissalam spreman da se u potpunosti preda Allahovoj subhanahu wa ta'ala naredbi bez rezerve, što je on i učinio. Još jedan član Ibrahimove familije ostao historiji čovečanstva kao primjer dječje poslušnosti prema roditelju i roditeljskim zapovjedima. Naime, Ibrahimov alejhissalam prvi sin Ismail alejhissalam, nakon što mu je Ibrahim alejhissalam rekao: o sinko moj, u snu sam vidio da te trebam zaklati, pa šta ti misliš? Sura Es-Safat, 102. ajet. Iako još dijete, Ismail je ipak bio svjestan očeve misije, a pored toga posjedovao i duboki iman, pa je ocu odgovorio: o oče moj, reče, onako kako ti se naređuje postupi, vidjet ćeš ako Bog da ću sve izdržati. Sura Es-Safat, 102. ajet. Divnog li djeteta, divnog li primjera za sve nas i svu našu djecu. Ismailove alejhissalam riječi su dale snagu Ibrahimu alejhissalamu, pa je u jednu ruku uzeo Ismaila alejhissalam, a u drugu oštar nož i položio Ismaila na zemlju, okrenuo njegovo lice od sebe i spremio se da izvrši Božju naredbu. Ali Allahova subhanahu wa ta'ala milost je neizmjerna. U tom momentu dolaze riječi objave Ibrahimu alejhissalam: o Ibrahime, ti si se objavi u snu odazvao, a mi ovako nagrađujemo one koji dobra djela čine. To je zaista bilo pravo iskušenje. Sura Es-Safat, ajet 104. do 105. Ibrahim alejhissalam je položio ispit kao njegov sin Ismail alejhissalam. Divna li su oni familija? Ibrahim alejhissalam je primio ovna za kurban u zamjenu za život sina Ismaila.
nakon što je pokazao i dokazao svoju spremnost na najviši stepen žrtvovanja u ime Allaha Azze wa Jalla. Još jedan član Ibrahimove porodice je sebi zauzeo mjesto u historiji čovečanstva. Divna žena, majka Hadžera radijallahu anhu, neka je Allah zadovoljan s njom, supruga Ibrahima alejhiselama i majka Ismaila alejhiselama. Doista ona je sastavni i veoma važan dio nasljeđa tevhida i porodice Ibrahima alejhiselama. Njezina poslušnost i predanost naredbi i volji Allahovoj subhanahu wa ta'ala nije ništa manja nego poslušnost i predanost Allahovoj volji i naredbi Ibrahima alejhiselama i njegovog sina. Zbog njene predanosti uzvišenom Allahu i njegovim naredbama bez ikakvih rezervi i pitanja, Allah subhanahu wa ta'ala je nju i njenu predanost učinio nezaboravnim time što je u Kur'anu učinio Safu i Mervu sastavnim dijelom hadža, jednim od 5 stubova Islama. Safa i Merva su 2 brda između koje je Hadžera trčala u potrazi za vodom za svog sina Ismaila kada je bila sama u pustinji sa malom bebom, a po naređenju uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala koji u Kur'anu kaže Safa i Merva su Allahova časna mjesta. Zato onaj koji Kaabu hodočasti ili umru obavi ne čini nikakav pristup ako krene oko njih, a onaj koji drage volje učini kako dobro djelo, pa Allah je doista blagodaran i sve zna. Kur'an sura Al-Bekare 158. ajet. Majka Hadžera radijallahu anhu nije bila samo supruga Ibrahima alejhiselam, nego je bila i njegova velika ljubav. Unatoč tome, Ibrahim a.s. se nije dvomio da izvrši Allahu subhanahu wa ta'ala naredbu da nju i njenog malog sina Ismaila ostavi u pustinji same sa malo hrane i vode i bez ljudske duše u blizini. Nakon što je Ibrahim a.s. doveo majku Hadžeru radijallahu anhu sa malim sinom Ismailom u pustinju, na jednom specifičnom mjestu on ju je ostavio malo vode i hrane i bez riječi se udaljavao od nje i njenog sinčića. Majka Hadžera radijallahu anhu, uvidjevši da će ona sama da ostane sa svojim sinom u toj pustinji sa malo hrane i pića, sa malim djetetom, počela je da paneči, da trči za Ibrahimom alejhiselam. O Ibrahime, kuda ideš ostavljajući nas u ovoj dolini u kojoj nema živog insana niti bilo šta se preživi? Ona je ovo ponavljala nekoliko puta, ali Ibrahim a.s. nije odgovarao, niti se osvrtao na nju. Zatim ga je upitala, je li Bog naredio da to uradiš? On je odgovorio, da, klimnuo je glavom. To je bilo dovoljno za majku Hadžeru radijallahu anhu da sazna da Ibrahim a.s. je ostavlja po nalogu uzvišenog Allaha dželešanu. To saznanje dalo joj je smiraj duše i njen strah je momentalno nestao. Jačina vjere i pouzdanje u Allaha subhanahu wa ta'ala leži u lozi Ibrahima alejhiselam, pa je smirno odgovorila Ibrahimu, Bog nas neće zanemariti. Nakon što je Ibrahim alejhiselam otišao, majka Hadžera radijallahu anhu ostala je sama sa svojom malom bebom. Meka kao naseljeno mjesto tada nije egzistirala. Sve je bilo pusto, nigdje vode, nigdje hrane, nigdje žive duše, sama pustoš i stravični mir. Ono malo hrane i vode kojim je Ibrahim a.s. ostao već je nestalo. Očajnički Hadžera radijallahu anhu je počela potragu za vodom. Trčala je u jednom pravcu pa se opet vraćala nazad u dolini između 2 brežuljka, Safe i Merve, ali od vode ni habera. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala neće napustiti porodicu Ibrahima a.s. Tako da je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala poslao joj posjetu Džibrila a.s.
koliko je samo ova časna žena, ova časna majka priznata kod Allaha subhanahu wa ta'ala da joj je poslao Džibrila a.s. A znamo kakve su samo osobe u istoriji Islama imale čast da budu posjećivane od strane Džibrila a.s. Voda u obliku nepresušenog izvora, Zemzem, je stavljena na raspolaganje majci Hadžeri radijallahu anhu i njenom sinu Ismailu izravnom Božjom intervencijom preko meleka Džibrila a.s. U međuvremenu pleme Džurhum je prolazilo dolinom i vidjelo ptice u zraku kako kruže oko jednog mjesta. Shvativši da je voda negdje u blizini, krenuli su u tom pravcu i ubrzo našli ženu, majku Hadžeru radijallahu anhu sa sinom Ismailom u sred pustinje, samu, ispred izvora vode. Ovo pleme je bilo jako kulturno, tako da su na lijep način tražili dozvolu od Hadžere radijallahu anhu da se tu nasele. Tako je počelo naseljavanje grada Meke sa njenim prvim stanovnikom, ženom, osnivačom, majkom Hadžerom radijallahu anhu i njenom malom bebom Ismailom alejhiselamom. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala je uzvišen. Tako važna uloga je data ženi da bude osnivač ovog odabranog grada Meke, da dobije posjetu od Džibrila a.s. kao što su dobijali odabrani Allahovi poslanici. Koliku veličinu i čast ima ova časna majka kod Allaha subhanahu wa ta'ala, toliku veličinu da je Allah subhanahu wa ta'ala naredio milionima posjetilaca ovog časnog harama da imitiraju Hadžerino trčanje između Safe i Merve i da to nikada ne padne u zaborav. Kakve li su samo misli prolazile kroz Hadžerinu radijallahu anhu glavu dok je bila sama u pustinji sa svojom malom bebom. Dok se bezuvjetno potčinila naredbi svoga gospodara, Hadžera radijallahu anhu je stalno bila u potrazi, tražeći i boreći se, ne razmišljajući o sebi, nego kako da spasi svoje dijete. Iako je njena vjera i oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala neusporediva, ona nije mirno sjedila ni oplakivala svoju sudbinu, nego naprotiv krenula je u potragu za vodom, znajući da je u kretanju na faka. Nije razmišljala o sebi. A šta bi na kraju krajeva je mogla da misli o sebi? Dr. Alija Šarijati u svojoj poznatoj knjizi Hadž pokušava nam dati kratak pregled njenog života. Doskora robinja, data na poklon Ibrahimu a.s. i njegovoj ženi Sari, sada odbačena i od jedine njoj poznate porodice sa malim djetetom u naručju. Majka Hadžera gotovo nikada i nije posjedovala dostojan identitet, nezavisnost, ali ova žena je posjedovala vjeru i oslonac u Allaha subhanahu wa ta'ala i zato je ovoj ženi, majci Hadžeri, i data uloga i zato je ona i odabrana da postavi temelje ovog časnog grada Meke.